Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju govorili o priči koja se spominje u mnogim tefsirima, kako je uzvišeni Allah azzawajalla iskušao dvojicu među najodabranijim melecima koji se zvali Harut i Marut, pa su spušteni na zemlju, pa su im date neke ljudske osobine i slično tome, dok na kraju nisu počinili velike prijestupe koji nikako ne odgovaraju, znači, prirodi meleka. I kazali smo da ova priča da je batil i da o tome nema ništa od poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme i da je njen izvor u stvari vezan za Israilijate, priče koji se prenose od Benu Israila, a nemaju, znači, uporište, niti imaju ispravne lance prenosilaca, nego puke, znači, priče koje mogu odgovarati, znači, i mogu biti u skladu sa našim propisima, našeg vjerozakonika, a mogu biti suprotni tome, pa su u ovom slučaju ova priča, znači, kosi se sa prirodom meleka, za koje uzvišeni Allah kaže ibadum mukramun la yasbikunahu bil qawli wa hum bi amrihi amalun, čestiti robovi, čestiti, znači, Allahovi robovi, i oni ne govore dok im on tebarake ve taala ne odobri, i kaže la yasun Allah ma amarahum, i oni Allahu nisu nepokorni onome što im naredi, znači stalno su ibadet, stalno su pokorni, yusabbihunahu layla wan nahar la yafturun, oni ga slave i veličaju noć i dan i nisu, to im ne može dosaditi. Pa ispravno je, znači, da meleki ne čine takve prijestupe i da je neispravno, znači, kazati da se radi, jel tako, o melecima u ovom slučaju. Međutim, imamo i drugo tumačenje, imamo i drugi tefsir ovoga. Uoma unzile ala el melikejni sa kesrom na lamu, el melikejni, i to nije objavljeno dvojici kraljeva, dvojici vladara, misli se na Davuda i na Sulejmana alejhim selam, i to nije objavljeno njima dvojici. Pa neki učenjaci kažu da se ovim misli da nije objavljeno dvojici vladara, dvojici kraljeva. I to je jedno od mišljenja među islamskim učenjacima, međutim, to je mišljenje slabo i isto tako nema jako uporište. Iz toga čovjek, braćo, kada dođe do pitanja koja ne razumije u dini islamu, bilo zbog pomanjkanja znanja, bilo zbog komplikovanosti tematike o kojoj se govori, šta treba kazati? Treba kazati vjerujem u ono što je Allah objavio shodno onome što je Allah ciljao tom objavom. Ja ne razumijem određeni ajet u potpunosti. Ne znam povod zašto je iskazan. Ne znam šta se sa njim cilja. Ali vjerujem u to onako kako ga je uzvišeni Allah objavio shodno značenju koga je uzvišeni Allah htio tim ajetom. Jel u redu? Isto tako sunet poslanika sa osam. Hadis koji je došao. Ne razumijem taj hadis, ne znam njegovo pravo značenje, ne znam tefsir hadisa, ne znam tumačenje. Međutim, vjerujem u taj hadis shodno značenju koga je htio Allahov poslanik sa osam tim hadisom. I tako si pogodio šta? 100%, iako ne znaš pravo šta. Znači, i zato kada čovjek nešto kaže, uvijek kaže šta? Wallahu ta'ala, a'ala. Allah najbolje zna. Ja vjerujem, ovo je moje mišljenje, a vjerujemo u, znači, dokaze
iz Kur'ana i Sunneta onako shodno kako je to šta uzvišeni Allah tebareke ve teala htio. To nije obravljeno, znači, dvojici kraljeva. Babil u Babilu, Babilon je u Iraku. Mjesto poznato u Iraku, u tadašnjem Iraku, jel tako? Naravno, mi danas imamo Bahrein, imamo Irak, imamo Šam, imamo određene termine, odnosno mjesta koja su bila nekada, zadržala su se imena, međutim, ta imena ponekad nisu onako kakva su bila. Može zadržati Bagdad svoje ime, može zadržati, ne znam, Damask svoje ime i da ostane grad koji se proširio. Ali ponekad područje cijelo Irak u to vrijeme nije bio na o tim geografskim granicama, znači kojima je danas. Ima mišljenje da je to negdje u sjevernom afričkim zemljama, tamo Alžir i slično tome, međutim to je mišljenje slabo. Istvarno je da je to, znači, da je Babilon u Iraku. Autor je spomenuo ovdje hadis od Abdullaha ibn Biša al-Mazinja, radijallahu ta'ala anhu, rahimehu, da je poslanik s.a.v. rekao, itteku dunja, fe wallazi nefsi bijedihi inneha le esharu min harut wa marut. Kaže, čuvajte se dobro, pazite se dunjaluka, čuvajte se dunjaluka. On lakše opsihri čovjeka nego što to učine Harut i Marut. Ovaj hadis, njegovo značenje da lakše opsihre čovjeka zato što je dunjaluk sakriva svoje fitnete. On ti pokazuje svoje ljepote. A posljedice toga trčanja za dunjalukom stalnog i razmišljanja da je čovjeku, znači, glavna preokupacija dunjaluk, to mu je skriveno. Ali vidi ljepote, je li tako? On vidi ljepote, ali ono što je skriveno, to ne vidi, pa onda, znači, ljudi se, je li tako, natječu i budu brižni po pitanju dunjaluka, vole radi dunjaluka, mrze radi dunjaluka, to im je glavna preokupacija i to ih odvede od pokornosti njihovom gospodaru. Više ta pokornost nije kao što je bila, nego se, znači, ona umanjuje, pa može ponekad i nestati i može, jel tako, čovjek zbog toga sebi veliku nedaću izazvati. Svoje obaveze ne izvršava, znači, ni prema ljudima, a kamoli prema uzvišenom Allahu, jer ljudi su, jel tako, spremni da izvršavaju svoje obaveze prema kome? Prema ljudima, nego prema uzvišenom Allahu, zato što je kritika od ljudi odmah, neospora. Dok nisi izvršio, odmah je, jel tako, odmah imaš kritiku, odmah je kritika upućena, a uzvišen je Allah, čovjeku prašta i daje mu, jel tako, daje mu vremena. Pa dunjaluk stepen po stepen, znači, uzima čovjekovo srce i zarobi ga. Kaže se u jednom hadisu, hubbuke šej ju'mi ojusim. Kad nešto čovjek voli, tada je on i slijep i gluh. Tada je on i slijep i gluh. Kaže se slijepa ljubav. Tako. Slijepa, nešto čovjek voli, slijepo. Zastavio. On ne vidi ništa, on ne vidi od loše ništa. On vidi samo dobro. Slijep, znači. Međutim, hadis bilježi imam Ebu Davud ibn Daif. Hadis je da čovjek kada nešto voli da je slijep, on je daif, ali ima ispravno značenje. Tako kaže šejh ibn Baz, rahimahullahu ta'ala. Kaže, hadis ima ispravno značenje. I to je potvrđio, tako, ispravno značenje. Ne znači da možemo kazati da ga je rekao ko? Poslanik sa osanem. Ali ima hadisa koji su daifa, imaju definitivno ispravno, je li tako, značenja. Pa su Harut i Marut sodno hadisu, odnosno dunjaluk je opasniji za ljude, sihr dunjaluka je opasniji za ljude od sihra Haruta i Maruta. Međutim, i o taj hadis su ga spomenuo autor i on je daif. On je daif. U njegovom lancu prenosilaca ima Ebu Darda ar-Rahawi, a on je bio repouzdan kod hadijskih stručnjaka. Pa je hadis, imam Zehebi ocjenio slabim, moj hadis, ništavnim, šejh Albani ga ocjenio slabim i drugi učenjaci, tako da je hadis, znači, neispravan. Iako ne mora znači da njegovo značenje ne može s jednog aspekta šta biti, ispravno, je tako. Ali sve to znači ne opravdava da pripišemo hadis poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Stoga ne bolje kazati dunjaluk lakše čovjeka opsihri nego ko Harut i Marut. Bez da kažemo šta. Rekao je poslanik. Nego spomenemo kao nekakvu izjavu, izreku i slično. I slično, jeli?
tome. O Harutu i Marutu smo govorili. Tako, jesu li to dva meleka? Jesu li to dva šeitana? Kako je odabrao imam Kurtubi da se to radi, da je to zamjenica za šeitane? Ispravno je da su to dva čovjeka. Dva čovjeka i to je najispravnije tumačenje definitivno ovoga ajeta. Da se radi, znači, o dva čovjeka, a ne radi se ni o melek, ni o šeitanima, šeitani neće čovjeka upozoravati, jel tako? Innema nahnu fitnetul fela tekfur, mi smo iskušenje, a vi nemojte, znači, nevjerstvo počiniti. To oni ne čine, pa su to dva čovjeka. Ima rivajet koji se pripisuje Ali radijallahu ta'ala anhu, da je rekao da je uzvišeni Allah poslao ove meleke. Opet je ovaj rivajet neosnovan, a batil, da je poslao meleke da ljude poučavaju sihru, a ne u smislu poučavanja, nego su im pokazivali kako se sihr čini, pa im govorili nemojte ovako raditi, pa ćete rastaviti muža šta od žene. Pa su došli da ih pouče sihru u smislu da ukažu na njegovu pogubnost i da im ga šta? Zabrane. I da im ga zabrane. To je za nijansu blaže od onoga prvog tumačenja. Ali ono ne ispravno. Ali ono šta? Ne ispravno. Jer dok kažeš poučavat ćemo ljude sihru da bi ukazali kako je to loše, moraš dozvoliti poučavanje čemu? Sihru. Da pojednostavim. Kad kažeš čovjeku da je dozvoljeno u bombone staviti alkohol, moraš dozvoliti proizvodnju čega? Alkohola. Jasno. E to vam je to. Znači moraš dozvoliti nešto što je batil. Moraš dozvoliti nešto što je šerijatski šta? Zabranjeno. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَكُونَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. I oni nikoga neće poučavati, ne kažu mi smo iskušenje, a ti nemoj biti nevjernik. A ti nemoj biti nevjernik. Pa su upozoravali, znači, ljude na ono što čine i to su, znači, opisali nevjerstvom. Neki učenjaci kažu da sihr neće djelovati više od toga da rastavi muža od žene. Kažu, to je kulminacija snage sihra. Samo da rastavi šta? Muža od žene. Zato što je uzvišen Allah spomenuo u Kur'anu to, a da je bilo nešto više od toga, on bi nam šta? Pa nam je spomenuo najgori oblik sihra i kulminaciju sihra, to je da rastavi muža u žene. Međutim, ovo mišljenje nije jako. Nije ispravno. Ovo je spomenuto ovdje zato što se ovo najčešće dešava. Kad idu kod sihirbaza za nešto radi, šta se radi? Ili ih rastavi, ili da se vole. To je 90% priče. Ili da ih izbliži, ili da ih šta? Udalji jedno od drugog, da im srca udalji. I to se najčešće dešava i zbog toga je to spomenuto. Da ne bi bilo spomenuto nešto što je vanredno, iznimno dešava se s vremena na vrijeme, a ovamo imamo pitanje koje je, znači, aktuelno u svakom vremenu i uvijek. Pa je spomenuto to s te strane, uzeto kao primjer, a u protivnom, da čovjek može, znači, da zamrzi nekoga, da se udalji srca od nečijeg srca, i slično tome, znači, sihr može definitivno, znači, raditi i više od toga i opsjeti ljudske oči i ljudska srca i njihove duše i u to nema nikakve sumnje. Tako da je to mišljenje, znači, nije jako. Uče kako će razdvojiti muža od žene. Razdvajanje muža od žene se ruši porodica. Time se ruše i tazbinski odnosi. U arapskom svijetu je do dan danas zadržano običaj te tazbine, da se poštuje, da se cijene. U vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to je bilo i nakon toga kroz generacije puno izraženije. Dvije četvrti u gradu mogu biti neprijatelji. I samo jedan čovjek iz te četvrti oženi ženu iz druge četvrti i neprijateljstvo je time završeno. To je naša tazbina i nema smisla. Sramota.
i ostaju odmah jaki odnos. Pa je s te strane, kažu neki učenjaci, iz značenja hadisa, garribun nikah, ženite se iz daleka. Da nije to nešto bliže, kod nas svakako nema to bliže, jeli, nije poznato u društvu, naprotiv, smatra se najvećim zločinom, je li tako? Nego ženite se iz daleka. Taj hadis je daif. Garribun nikah je hadis daif, on nije ispravan, je u redu, nema on osnove u vjerodostojnom rivajetu. Međutim, kažu, ženite se iz daleka tako da se ljudi povezuju. Ovi što su bliže, oni su svakako, jel tako, povezani međusobno. Nego povezujte te veze, jačajte društvo. Ovaj se oženio iz ovoga mjesta, ovaj iz ovoga mjesta, ovaj iz ovoga mjesta. Pa znači, ovaj, na takav način se vežu, znači, ljudski, ti odnosi, znači, u jednom društvu bivaju puno jači. Kažu, ovdje se kaže u ajetu, razdvajaju muža od žene. I to je iblisu zbog upravo tog ovaj razloga, zbog kidanja ljudskih veza i stvaranja ovaj jedne napete atmosfere u društvu. To je, jer tako ljudi kad se rastave muž i žena, tako samo se vide, tako u sudnici kad treba podijeliti ono što ima i nakon toga nema više, znači nema više hajra, nema dobra. Nema više wala tensaw fadlebe i nekom. I nemojte zaboraviti dobro koje je bilo među vama, iako ste se rastali. Bilo je dobro, bilo je lijepi dana, bilo je, jel tako, imali ste djecu, imali ste. Međutim, ne zna se, samo loše i loše se spominje. Pa je šeitan to drag postupak. I zato je došlo u hadisu kod Muslima u Sahihu da šeitan postavi svoj prijestol na vodu. I sakupi svoju vojsku, svoje muride i pošalje ih na zadatke. I vraćaju se jedan po jedan i govore šta su uradili. Pa dođe jedan, kaže, uradio sam to i to i to. Kaže, ništa uradio nisi. Ti si invalid od vojnika. Ništa ti uradio nisi. Drugi dođe, šta je uradio? Niti ništa uradio nisi. I to je invalid ili tu negdje. Treći dođe, kaže, ja sam, kaže, među njima kavgao dok nisam, kaže, razdvojio muža od žene. Nema i više. Kaže, ti. Ti si, kaže, najbolji, dođi, pa ga postavi blizini sebe. U predaj jednoj kod muslima se kaže fejlte zimuhu, pa ga zagrli. Zagrli ga od dragosti, koliko je on uradio, šta? Ovaj, od zla koga je učinio, to što je rastavio muža, od koga? Od žene. Pa je rastavljanje, znači, muža od žene na ovakav ili na bilo koji drugi način, od najveće, i prošli put spomenuo tako, lej se minam na habbebe i morate nalaze u džihad. Nije od nas ko pokvari ženu njenom mužu, na bilo koji način. Učini je neposlušnom, učini je ovako, onako, nije bitno. Znači, ne pripada, kaže poslanik sa osreme, ne pripada nama. Omahum bidaru i ne bih im nahadili na biznila. A oni nikome neće štetiti time, osim Allahovom dozvolom. Pa je to sve u Allahovoj ruci, naravno. Uzvišen je Allah ko dozvoli svojom dozvolom kosmičkom. Kadar kosmički, a ne šerijatski, jer to šerijatski znači zabranjeno činiti veliki haram, znači sihr. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ I poučavaju se onome što će im štetiti. Kažu neki učenjaci, štetit će im na ahiretu. Na ahiretu. Ovdje na dunjaluku mogu imati nekakvu, šta? Materijalnu korist od tog, to se naplati, jel tako? To je unosan posao danas. To čovjek se počne baviti time i za kratko vrijeme ovaj izvana sebi nabavlja auto. Ne kupuje ga nikako ovdje, nego izvana ga po narudžbi posebno, ono, tako, specifikacije one. A najbitnije je da ima šta? Da ima tako ona stakla da ga ne može niko upucati. Jer zna kakav zločin radi, pa da će ga ljudi ganjati, jel tako? Pa kaže, ovdje na dunjaluku može imati korist, a na ahiretu ima definitivno šta? Štetu. A korist na dunjaluku koja rezultira štetom na ahiretu, to nije korist. To je varka, to je zamka. To je samo varka, ništa drugo. A neki učenjaci kažu, ne, ovdje se misli da će im to šteti na dunjaluku. Zato što kad budu uhvaćeni, bit će za to šta? Sankcionisani. Kaže autor da će biti za to prevaspitani i kažnjeni.
Jer autor nije odabrao mišljenje da takav zaslužuje šta? Pogubljenje. O tome smo govorili prošli put da razilažemo među učenjacima. Autor nije mišljenja, znači da sihirbaza, imam Kurtubi, sihirba zaslužuje kaznu pogubljenja, zato što o tome ima razilaženje među ashabima, a od poslanika, sa osnovu hadis nije potvrđen, hadis je riječ koga? Čije su to riječi bile? Nabas, fin. Malo drugo mišljenje. Čundu, radi Allah. Čundu pa smo govorili. To je hadis, to njegove riječi. Da je hadis u tom smislu kao hadis da ga je imam Ibn Abdelbar, imam Ibn Kajim i ostali učenjaci da su ga obacili. Da je hadis imam Ibn Hazm, svojom idelom Muhalla. Ubacili su taj hadis. Pa je hadis neispravan. وَلَكَدْ عَلِمُوا لَمَنْ اِشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقُ. I znali su da oni koji tim se poslovima bave tom vještinom da nemaju nikakvog udjela na ahiretu. Potom uzvišeni Allah zaođer kaže وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوُوا لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. A da oni vjeruju i da se boje i da se čuvaju, nagrada bi im od Allaha bila bolja kada bi oni samo znali. I ovaj ajet je dokaz, može se zaključiti iz njega, da je sihirbaz nevjernik. Jer se kaže da oni vjeruju, وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا, da oni šta? Vjeruju, znači ne vjeruju. وَتَّقَوْا, i da se čuvaju, da se paze, čega? Sihra, da to ne čine. Njima bi im, znači, nagrada kod Allaha bi im bila bolja. Nagrada bi im kod Allaha bila bolja. Dobro. Što se tiče sihra, postoje brojni hadisi koji ukazuju na pogubnost ove rabote, ovoga dijela ružnog, koji je poznat kod ljudi od davnih vremena i ljudi su spremni, znači, da te ružne poslove prenose sa generacije na generaciju, da su spremni da tako prenose ono što je lijepo i što je korisno za društvo, ruže bi im cvjetale. Međutim, prenosi se ono što je ružno. Buhari i Muslim su zabilježili od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao u hadisu Ebu Hurajre, kaže, čuvajte se 7 teških smrtnih griha. Pa je rekao prvo širk, potom je rekao sihr, potom je rekao ubiti nedužnu osobu, koja znači ne zaslužuje da bude ubijena. Potom je rekao da se konzumira i metak od kamate. Potom je rekao da se konzumira i metak jetima. Potom je rekao da se pobjegne sa bojnog polja, a zatim je rekao da se potvori čestita vjernica mu'minka. Čuvajte se 7 velikih grijeha nakon širka, odmah je spomenuo sihr. Što ukazuje znači na opasnost, znači ovoga dijela. I kaže uzvišeni Allah azza wa jal, وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. I neće sihirbaz uspjeti gdje god da došao. Neće uspjeti. To je od Allaha mu garancija da neće. Sihirbazi da čitaju ovaj ajet, da vjeruju prvo ajet i da ga čitaju, to bi im bilo dovoljno. Gdje god da došao, gdje god da se pojaviš, nećeš uspjeti. To je sve prividno. To što činiš je samo varka. S otim nećeš uspjeti, a naravno neće čovjek uspjeti na ahiretu. Kale Musa, ma džitum bihi sihr, inna Allahe se jubtilo, inna Allahe la yuslihu amel mufsidin. I Musa im reče, kaže, to čime ste došli, to je sihr. Kaže, Allah će ga sigurno uništiti, kaže, Allah neće dati da djela smutljivaca da budu valjana, da budu dobra. Pa će djelo, znači, sihirbaza uvijek imati ružan završetak. Došlo je kod muslima u sahihu od jedne od supruga poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a nije spomenuto njeno ime, da je kazala, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men eta arrafen fese'elehu
an šejin lem tukbel lehu salatun arba'ina lejle. Ko dođe kod sihirbaza, vraćara, gatara, pa ga nešto upita, kaže Allah mu neće primiti namaz 40 dana. Kod sihirbaza i nešto ga upita, Allah mu neće primiti namaz 40 dana. Ovo primanje namaza 40 dana, razilaženje je među lemom. Najvjerojatnije da se radi da je učinio tako ružno djelo, da će to djelo anulirati njemu namaz od 40 dana. Znači, sad taj ibadet koga je činio, kad se stavi na vagu to što si došao i upitao ga, i tvojih 40 puta 5, jel tako, to sve biva poništeno. Da bi se izvukao sa pozitivnom nulom, ako tako možemo kazati. Da čovjeku bude, znači, iako ovo pitanje, znači, pitanje namaza, znači, u ovom slučaju on mora klanjati. Ne može kazati, dobro, ako 40 dana mi je svakako namaz nije primljen, onda 40 dana imam godišnji. I neće klanjati, zato što svakako nije primljen. Ne, ti moraš klanjati. Klanjati moraš, ali ti namaz nije šta? Primljen. Tako. A razlika je mi toga da namaz bude primljen, da bude ispravan. Tako. Da bude primljen, da bude ispravan. Jer može biti ispravan, a da nije primljen. Ako je primljen, onda je ispravan definitivno. Ispravan namaz može biti, a da nije kao ovdje. Čovjek može obavljati šta? I namaz bude ispravan po spoljašnosti. To je ta spoljašnost. Ali si ti uradio nešto sakriveno, jedno djelo koje ti dovodi u pitanje tvoj šta? Namaz. I zato mi čovjek, kad nas neko pita, klanjao sam tako namaz, je li mi namaz primljen, kaže, ne znam Boga mi, ali znam ti reći da li je ispravan. A da li je primljen, to ne znam reći. To niko ne može kazati. Do uzvišeni Allah, te barake od tada. Pa je ispravno, znači da, dobro, čovjek 40 dana otišao, pitao on tamo nešto, vraćara, gatara, ne primamo se namaz. I preseli u tom vaktu. Preseli u tom vaktu. Je li preselio kao onaj koji je preselio bez namaza? Nije. On ima namaz. On klanja, samo što ima jedna zapreka za primanje namaza. Ali ne tretira se od onih koji su šta? Preselili bez namaza. Da kažemo, klanjamo dženazu, ostavljaču namaza, shodno razilaženju među učenjacima. Ne. On ima namaz, samo što mu nagradu namaza, znači nema zbog toga što je počinio tako jedno ružno, jeli, jedno ružno djelo. Naravno, ovdje pospolja što se ovaj hadis kad gledamo, kazali bismo šta god da ga upita, neće mu namaz biti primljen 40 dana. Međutim, nije tako. Nije ta spoljašnost uvijek, nije nužno da mora biti, znači, po spoljašnosti kako je, da se tako odmah tumači. Jer čovjek može pitati sihirbaza nešto, da ga upita što je, kazali smo, pita ga o nečemu što je grije. I ovdje se kaže da se namaz šta ne prima 40 dana. Može pitati sihirbaza pa da mu povjeruje. I doćemo do toga. Može pitati sihirbaza, eto da ga ispita, da vidi, je li to tačno? Reci mi, kom je sinoć došao iza ponoći iz Njemačke? Je li tetka ili dajđa? Kom je došao u goste? Šta je? Kako je? Znači, da ga ispita, provjerava ga samo. I može ga pitati da dokaže i da potvrdi njegovu lažnu istinu. Pa da to ljudi vide i da bježe od njega. Znači, nije uvijek pitanje svako, jeli, da mu ne biva namaz primljen šta 40 dana. Imam el-Munavi u svome komentaru ovoga hadisa, Fejdul Kadir, kaže ovdje je spomenut namaz, zato što on najizraženiji ibadet, uprotivno njemu se ni post ne prima. Ne prima, on se ni drugo djelo. Allahu alem, ovdje je došao namaz. Da li se post prima ili ne prima, to je ičtihad učenjaka. U hadise kaže da se ne prima šta? Ne prima usta namaz. Imam Ahmed je zabilježio u svome musnedu od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men eta kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima qal, faqad kafara bima unzil ala Muhammed." Ko dođe kod vraćara, gatara, pa ga upita o nečemu i povjeruje u ono što je rekao, kaže, on je zanegirao ono što je objavljeno Muhammedu, sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je drugi hadis koji ima žešći kontekst od prvog. Jer ovdje se kaže da je on počinio šta?
nevjerstvo. Ko dođe kod gatara pa ga nešto upita, počinio je nevjerstvo. Zašto je počinio nevjerstvo? Uzvišeni Allah kaže: "Kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba inna Allah." Reci: ne zna ko je na nebesima i ko je na zemlji gajb osim Allah. A gatari uglavnom govore o tome, o gajbu. Tako. I oni imaju, braće, oni imaju, znači, mogućnost, ponekad imaju mogućnost da kaže šta je, kako je, gdje je, da ga neko obavijesti, nešto što je za ljude gajb. Iako to u datom momentu ne mora znaš da je gajb. U mene se komšija jedan ugušio. Pa su otišli, jel, odmah, kod koga će nego kod, tako, gatarke, da vide šta je. Kaže, nemojte se, kaže, plaho puno zahmeti, kaže, da ga tražite, on je, kaže, mrtav. On se ugušio, kaže, on je sad izbačen, negdje zakačio se, negdje, kakvo granje, šible, tu je. Naćete vi njega, ali, kaže, nemojte pokušati da ga spasite. I stvarno ga našli mrtva, tako, upravo tako kako je bilo. Oni mogu, znači, putem svoje vojske da nešto, jel tako, čovjek ne smije povjerovati njemu šta god da kaže. Jer je put i način ovog saznavanja vezan za kufr ili blizu kufra ili suradnja sa džinima i sa prljavim, znači sa prljavim radnjama. Pa ovdje se kaže da je počinio nevjerstvo zato što uzvišeni Allah kaže ne zna niko gajb, ti kažeš ne zna gajb niko osim Allaha i naše fate. O fata, Boga mi, ona kad progovori to svaki put pogodi. I onda je ti pripisao nešto čovjeku što je svojstveno samo Allahu. I zato biva to stvar koja čovjeka, znači, izvodi van vjeri. Pa ovdje imamo dva momenta. Imamo čovjeka koji dođe kod gatara, nešto ga upita i ovaj mu kaže i on ne povjeruje u to. Upita ga i tome se ne prima 40 dana namaz. Ako uz to pitanje povjeruje što je rekao, e onda je počinio nevjerstvo ono što je objavio Muhammedu s.a.w. Pa je ovo stepenovanje u grijesima. Pa nije isto pitati. Eto da vidim sad samo šta će kazati. Kazao ništa, ja o tome ne vjerujem, ja o tome neću. Kažemo namaz se ne prima. Dok se ga upitao, namaz se ne prima 40 dana. A ako povjeruješ, e onda je ovaj drugi stepen, da je čovjek time izišao van okvira čega? Van okvira islama. Iako je hadis o neprimanju namaza, braće, vjerodostojniji. Hadis o neprimanju namaza je vjerodostojniji, jer je kod muslima u sahihu, a hadis kod Ahmeda u musnedu, njega prenosi Hilas od Ebu Hureyre, a neki učenjaci poput imama Ahmeda kažu da on nije čuo od Ebu Hureyre. Da tu ima možda čak i prekid u lancu prenoslaca. Doduše, spominje Ibn Hadžer neke puteve koji bi mogli pojačiti ovo predanje. Uglavnom, musibet je veliki, ne da će otići kod gatara i nešto ga pitati, a naravno povjerovati ono što je kazao. Došao je kod Buhari, kod muslima u sahihu od Aisha radijallahu ta'ala anha. Kaže, ljudi su pitali Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, vraćarima, pa je rekao, kaže, nije to ništa. Ništa oni nisu. Pa su kazali, Allahov poslaniče, kaže, oni nam ponekad nešto ispričaju i to se obistini. Baš tako bude. Znači, od vremena poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa nadalje, jel tako? To je. Pa kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, oni te riječi istine upamte od džina, koji, kaže, to donese na uho svome jaranu, svome prijatelju, tom od ljudi, jel tako, koji ga šalje. Kaže, pa uz to istinu dodaju još 100 neistine. Jer šeitan mu neće to kazati ako, osim pod uslovom, da on uz tu istinu dodaje šta? 100 neistina. Jer šeitanima je cilj da prave kavgu među ljudima. Ti njemu kaže jedno i na osnovu toga to ti je adut, na osnovu koga ćeš ti dobiti, steći njegovo povjerenje, a onda mu vamo prodaješ batil pod istinu i on samo klima glavom, jel tako, i radi onako kako mu se kaže. Ti trebaš sad, da bi on tebe ponovo volio i da je ponovo ludio za tobom, kao što je nekad bilo, ti trebaš uraditi to. I onda je spomenuo tako nekoliko onih kufrijata koje treba da učini, koje treba da izvrši i da šeitani budu zadovoljni. U protivnom, nema drugi put informacije. Pa je taj ustupak i ta informacija koja dobije jako skupa. Samo je jeftina kod onih koji ne pridaju svojoj vjeri nikakvu pažnju.
A u protivnom to je jako skupa informacija, nema skupe informacije. Kaže Šejh Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u 19. tomu, na 35. strani kaže, ponekad kaže, sihirbazi kaže, pišu ajete neđasito. Ili kaže, pišu unazad. Kaže, ja fatihu, ja kul huvallahu ahad. Jeste čuli da neko kaže, ja znam kul huvallahu ahad unazad? Ljudi unazad uče kul huvallahu ahad. Šejh Islam Ibn Tejmije spominje prije 700 godina da je to šta? Šeitanski posao. Da to sihirbazi radi. Da uče unazad al-fatihu, al-fatihu, jel tako uče? Kul huvallahu ahad i tako dalje. Kaže Šejh Ibn Kajim u svome dijelu al-fawaid, donosili smo ovdje dijelo al-fawaid i čitali smo iz njega šta? Ko zna? Ko se sjeća? Tako je. Zašto je zemlja bolja od vatre? Pa smo spominjali kako Ibn Kajim odgovorio za načine i razloge po koji je zemlja bolja od šta? Od vatre. Kaže, što je sihirbaz, što pokaže veće nevjerstvo i što je podliji i što je prgaviji, kaže, njegov sihir je jači. I zato je, kaže, sihr obožavaoca kipova, kaže, jači od sihra Ehlul Kitaba. A sihr Ehlul Kitaba je jači od sihra muslimana. Oni koji to šta? Koji to rade, kaže muslimana, ali tako pod navodnim znacima, jer čovjek da to radi, dovodi u pitanje, znači svoj islam se odno razilaže među učenjacima. Pa ponekad uzmu, znači, ljudi šejtanluk, da su to u stvari nekakvi kerameti, kojima treba posvetiti posebnu pažnju ili treba ljude takve posebno uvažavati, cijeniti i slično tome, a u stvari radi se o ili o raznim pričama, o lažnim pričama, radi se o snovima, radi se o šejtanskim obmanama i slično tome, pa onda ljudi traže od umrli da im pomognu, da im nekakve poslove obavljaju, izvršavaju, da ih izliječe, pa i oživi od mrtvi, znači od jedni i drugi to traže. Uglavnom, rade sve ono što je zabranjeno. Osnovna razlika između ovih kerameta, hoćemo spomenuti nešto kerameta, što su kerameti usko vezani za keramete, oni koji ne paze na Allahove granice, su vezani za džine i za šeitane, oni im pomažu u tome. Između kerameta Allahovih dobrih robova i šeitana i džina jeste to što kerameti kod razlog bogobojaznih, razlog kerameta koje imaju bogobojazni ljudi je takva i bogobojaznost. To je razlog. A razlog tih takozvanih kerameta kod sihirbaza jeste širk, kufr, nepokornost Allahu, rad suprotno Allahovim propisima. Kaže Imam Šafija, kad vidite nekoga da hoda po vodi ili leti po zraku, kaže, nemojte ništa kazati o njemu dok ne izvažete njegova djela na vagi Kur'ana i Sunneta. Prvo se vidi ko si, šta si, kakav si što se tiče vjere, pa ćemo onda govoriti o tvoje, je li to keramet ili je to šejtansko nekakvo djelo. Kaže Al-Murtejiš, Abdullah ibn Muhammed ibn Saburi, ono 327. hidžreske godine, kad su mu rekli da jedan čovjek može hodati po vodi, kaže mu da čovjek obuzda svoje strasti i da se ne odazove svojoj duši, kaže, kod mene je veći keramet nego da hoda po vodi. Da ti ne slediš svoju strast i da nisi, da si nepokoran šeitanu, to je kod mene veći keramet, kaže, nego da hodaš po vodi. Jer šeitan je ti koji hodaju po vodi, šeitan mu dođe ispod i on hoda u stvari po njemu. Samo što ga ti ne vidiš. Ali ovaj učini, je li tako, ustupak. Nek hoda po vodi, nek uči ajetul kursi. Hajde, hodaj po vodi i uči ajetul kursi. Ako ne zna plivati, bit će među onima što se kaže za njim, rahmetullahi alejhi. Ne može ti šeitan dati taj ustup. Taj šeitan neće dati taj ustup. Dalje,
vjernik se sa kerametima potpomaže u pokornosti uzvišenom Allahu azzawajal, za razliku od sihirbaza koji to uzima putka za putka nepokornosti. Kerameti kod vjernika bivaju jači sodno zikru i teuhidu. A zikr i teuhid ruši keramete koga? Sihirbaza. To je za, znači, to je za njih smrt. A spominje se ti raznorazne keramete, spominju u knjigama od tih kerameta je, spominjat ću nekoliko ovdje što mi spomenuo, neću spominjati djela, da vas ne zamaram time. Da vas ne zamaram time, jer ovaj, već sam imao prigovore, ne kažem, spomeni to što nam pričaš, ali nemoj nam spominjati djela. To rekao, rekao ovaj, koji god ne umro, nemoj mi spominjati koji god ne umro. Šta te zanima koji god ne, samo mi reci šta je rekao. To koji god ne umro, nije mi to nešto. Dobro, je li, nekome je to naporno zaslušati. Uglavnom, ovo je uzeto, znači, iz originalnih dijela koja govore o kerametima. Kaže se za El Džilani, a tomu se pripisuje, da naredio, kaže, melekima da učine seždu jednom od Allahov jevlija. To je, između ostalog, to su šta? Keramet. To se tako spominje, ovo nema ništa. Abdul Kadir Džilani nema ništa s ovim, to je jasno. Abdul Kadir je čisto toga, rahimahullahu ta'ala. Ali samo to spominjanje među keramete, to je nedaća. Da je neko naredio melekima da učine seždu. Pa dobro, da mi reći samo kakva razlika je tebe i naredbe uzvišenom Allahu da učine meleku, da učine Ademu, da mu se poklone. Neki kažu od kerameta našeg šeha, jeste, kaže da je 17 godina spavao bez prestanka, onda ustao i klanjao tako, bez, nije ponovo abdestio. Nije trebao da obnavlja šta? Abdest, nakon 17 godina. To je u Keramatu Nebhani, spomenuto u drugom tomu. A jedan od tih kerameta, od tog jednog šeha, jeste da nije nikada se kupao. Kerameta se nikada nije okupao. A od kerameta jednog drugog šeha jeste, kaže da je njegova mokraća bila kao mlijeko. Da je njegova mokraća bila kao mlijeko. A kaže se u dijelu Nešul Mehasin na 33. strani, kaže se da je od kerameta tih odabrani, valjda, bilo, kaže, da je Kaaba tavafila oko njega. I to van Mekke. Hajde u Mekke. Tu je, na licu mjesta. Ali van Mekke, znači Kaaba dođe i tavafi šta? Kaaba dođe i tavafi oko insana. Kaže imam Ezebidi u svome dijelu Tabakatul Havas da je Ismail ibn Muhammed ibn Maimun al-Hadrami da je rekao ili da je bilo poznato kod ljudi, kaže, ko poljubi njegovo stopalo, ko poljubi njegovo stopalo, pa je ući u džennet. Znači, između tebe i dženneta je samo da dođeš i da poljubiš šeha u stopalo. To je sva mudrost. Allahi da poljubiš stopalo Muhammeda s.a.v. a da nemaš teuhida i da nisi Allahu pokoran, nećeš ući u džennet. Da sjediš cijelog života i ljupiš stopalo poslanika do sudnjeg dana da živi, neće ti to uvesti u džennet ako nisi u njega povjerovao i držao se onoga puta koga on zacrtao. Ni stopalo Abu Bekra, ni Omara, ni Osmana, ni bilo koga na zemlji. To ti pomoći neće. A tebi onda poljubiš stopalo šeha i to je garancija zašto. De mi samo reci odakle ti to, to što tvrdiš, odakle ti. Ko ti je to rekao? A ako ne znaš, mi ćemo odkazati ko ti je kazao. Onaj koga je uzvišen Allah poslao da bude iskušenje čovjeku ovdje na zemlji. I koga si ti dužan da se čuvaš, a ti ispovjeruj ono što te on govori. I što te on objavljuje. Kaže se, imam Ezebidi, kaže u istoj knjizi na 101. strani, kaže da je ovome Ismailu rečeno, da kaže da mu je rečeno Ismaile, biraj. Evo ti, kaže, ispred tebe dunjaluk i uzimaj kako hoćeš. Ne dunjaluk, izvinite. Kaže se, uvde je al-keunu bejne jedeji. Kaže, stavljen je cijeli kosmos između mene, ispred mene. I rečeno, biraj, grabi. Šta hoćeš?
Kaže, pa sam odabrao ahiret na dunjalku. Odabrao sam šta? Ahiret na dunjalku. Fino. Poslanik Islama, Muhammed s.a.v. kaže u hadisu kod muslima, inna Allahe zewa li al ard faraitu mašrikaha u magribeha. Kaže, Allah mi je približio zemlju, tako je približio, pa sam, kaže, vidio ispred sebe istok i zapad. To je kulminacija. A ovo me je šta? Kosmos cijeli. Dadan ispred njega. Pa bar da uzme, kad uzme ovako da je rekao, dat mi je Šam ispred mene Šam, Irak, ha, Džezira. Pa bar da imaš osjećaje šta prema poslaniku, slavno ono što je govorio. Pa čovjek, braće, ovo kad vidi, onda zna blagodat i dar uzvišenog Allaha što te uputi na pravi put. Da obožavaš Allaha i očekuješ nagradu za to što jesi. A ne umireš i Allah samo zna kakva je tvoja koračnica. Naravno, Allah samo zna za svakoga kakva je koračnica. Ali čovjek koji se drži džade i ide pravim putem, može se za njega puno očekivati i nadati. Čemu ćeš se nadati ovakvim ubjeđenjima, kada čovjek dođe sa ovakvim ubjeđenjima pred uzvišenog Allaha, te barake, o te ala. Allahu je štebi ilaihi me ješa, o jehdi ilaihi me junib. Allah odabire za svoju vjeru onoga koga on, te barake, o te ala, hoće i upući onoga koga on želi i komu se iskreno obrati. Voleo alim Allahu fihim hajde la esmahum, a da je Allah znao da u njim, u njim srcima ima kakvog dobra, dao bi da čuju, ne čuju. I gluhi, i lijemi, i slijepi. Pa se znači tako, pa se tako, jeli, ponašaju. Imam Zahabi, spominu u svom djelu Sijel, Lamenu Bela u 15. tomu. Opet mi stranice. Opet. Spominje da je Ebu Mejsar, Ebu Mejsar el Maliki, da je svako večer u džami učio Kur'an. I završavao bu džami hatmu. Uvijek učio završavao hatmu. Kaže, pa jedno večer, kaže, a pojavilo mu se kroz zid svjetlo, lik. Kaže, jeli, kaže, o Ebu Mejsare, kaže, samo tako nastavi, ja sam tvoj gospodar. Pa je uzeo i pljunuo na taj lik. Pljunuo taj lik. Kaže, prokletiče, kaže, gubi se. Kada je pa je nestalo svjetlo. Pogledaj razliku između alima. Hajmo ovako. Sjedimo mi u džamiji. Nikoga nema, ti učiš Kur'an u džamiji, sami pojavi se svjetlo. Šta bi bilo? Wallahi, sam očekivao sam te. Znao sam, bio sam ubijeđen da će ovo ili nešto slično tome da mi se mora desiti. Jer dok ja ovako to stalno uz Musaf, ne može drugo ništa ne očekivati, je li tako? A on pljunuo. I kada pa je nestalo svjetla? Kaže, gubi se. Pa zato što je znao, la tudrik hulabsar. Allaha ne mogu pogledi obu. Neće, poslanik kaže u hadisu, neće niko od vas vidjeti svoga gospodara dok ne umre. Poslanik kaže, neće niko vidjeti dok ne umre i sad ti odjedan put vidiš. Poslanik ga nije vidio na dunjalku. Gospodara. Čak nije na Isra'u i Mi'rađu po ispravnom mišljenju nije vidio gospodara. Pa je to suđenje, ali tako? Ibn Tejmije spominje da je Abdul Kadir al-Džilani, da je neprilike tako bio, da mu si što arš spustio od svjetla. Pa je rekao na njemu, kaže, ja sam tvoj gospodar. Kaže, Abdul Kadir, kaže, čini, kaže, kako hoćeš ti, to je to. Ti si došao do stepena, možeš. Pa kaže, ti si moj gospodar, kaže. Ti si, kaže, Allah, pored koga drugog Boga nema, proklet, kaže, bio. Pa je, kaže, nestalo i prijestolja, i svjetla, i svega ne. Sve ošlo, odmah. Kaže, pa ga pitaju Abdul Kadira, kako znao Abdul Kadira, kome je zulum i nepravda učinjena, Al-Džilani, to je alim ehlu sunneta od džemata. Međutim, ljudi su uzeli Abdul Kadira i, jel tako, sve što im duši godi, pripišu Abdul Kadiru. Rahimehullahu ta'ala. Kažu, kako si znao da je to Iblis? Pa kaže, znao sam lahko, kaže, zato što nije mogao reći ja sam Allah. Ne kaže, ja sam tvoj gospodar. Ja sam tvoj gospodar. Pa je uzeo, jel tako, i kaže, znao sam po time što je rekao, kaže, ja sam ti dozvolio ono što sam drugima zabranio.
Ono što je haram drugima, to je tebi halal. Kaže, Allahov propise ne mogu mijenjati do sudnjeg dana. Alhamdulillah, što Allah nas ne iskušava ovim, jel da? Iskušava nečim čovjeka što bi, možda bi pao na tom ispitu pitanje i kad mogao sebi više doći. Nego Allah iskuša onoga ko može podnijeti to iskušenje. I zato čovjek bio iskušan shodno svoje šta? Vjeri. I zato mi nemamo iskušenja. Nemaš iskušenja. Zato što, tako, vjera je ono, ala bereke. Naravno, govorimo za umet, a ne govorimo za pojedince. Uvijek ima oni koji su, kako kaže poslanik, sa osvrmu hadisu, u hadisu koga bilježi imam Ebu Nuaymun Hilije, koji je ispravan, kaže, fi kulli qarnin sabiqun, kaže, u svakom stoljeću imaju oni koji prednjače od moga umeta. U svakom stoljeću imaju. Uvijek imaju oni koji prednjače, koji liče onim prvim generacijama. I došlo je u dijelu Tabakatul Kubra od Ibn Sada da je Hasan ibn Amr rekao Ebu Imranu, kaže, ja sam, kaže, trebao sam 6, kaže, dirhema. Morao sam i nužno imati. Da plati dug. I kaže, nisam imao. Kaže, pa sam hodao pored obale Eufrata. Kaže, pa sam vidio zla ove srebrenjake, pa sam uzeo, kaže, izvagao i kad ono, kaže, 6 tačno u gram. Kaže, moj Ebu Imran, kaže, idi, kaže, i to podijeli, kaže, kao sedaku. Nije to, kaže, tvoje. Imam Ibnu Džauzi, kad je spomenuo ovo u svom dijelu Trbiso i Blis. Kaže, Ebu Imran, to je učenjak ummeta, Ibrahime Nehaj. I on mu je rekao, kaže, idi to podijeli, da ne misli da je on, da on ima pravo da to zadrži. Jer to je nađena stvar. Ali samo što je problem što kod Kufljana, ako je nešto ispod jednog dinara, a 6 dirhema nije dinar, to je malo više od pola dinara, ne mora što šta oglašavati. Ne mora se sve braći što čovjek nađe oglašavati. Našao si marku i trebaš je oglasiti. 2 marke trebaš oglašavati. Ne, ima svota jedna, svodno razilaže među lemom kolika je ta svota. To je današnji učinjaci, mislim da je to še Ibn Baz procijenio na, u Saudijskoj Arabiji neki 500 rijala, tada je to bilo neki 100 eura ili tako nešto. To je neka svota za koja će, čovjek izgubio 3 marke, 5 maraka. Izgubio, ili od čaršije negdje izgubio do, ovdje do džamije. Hoće se on ići nazad gore tražiti to? Neće. To je svota koju niko ne traži više. Ali mu je naredio da je šta? To je nađena stvar. Zamisli ti ovaj, ti student, treba ti 1000 maraka da plati školar, ili bit će sve stopirano, i ti hodaš čaršijom, koverta ispred tebe. Ti otvoriš tačno 1000. Kaj, subhanallah, Allahu ekber. Kako uzvišeni Allah zna za svoje robove, zna i za Allaha u rahatluku, znaće za tebe u tegobi. I ti za 1000 maraka i na blagajnu. Allahov robe, to je nađena stvar. Ma nema tu kakvi kerameti, bolam. Kakvi kerameti, nisu to nikakvi kerameti. To je neko izgubio 1000 maraka, plače za njima i tvoje je da to oglašavaš dok to ne vratiš, nema tu nikakvi kerameta. Imaju propisi. Ima propis u dini islamu. Pa suditi kerametima, emocijama je to. Kaže, što je keramet? Ama kakve emocije imaju propisi dini islama koje ti moraš šta? Koje moraš poštovati, koje moraš uvažiti. E tako su to ovi kerameti, ovo spominje emocije, kerameti, pogodnu dana se nikada nije, kaže, ušao u hamam. To je kupatilo, tako gdje se ljudi kupali. Nikada nije ušao u hamam, nikada se nije ogasulio. Braćo, mi kada pogledamo u keramete ashaba, kerameti su bili kod njih upravo takvi, vezani, znači, za pravila, principe islama. Nisu, znači, izlazili ni u kom pogledu van toga. Abdullah ibn Haram, on je otac Džabira, radijallahu anhu. Došao kod Buhari, kod Muslima, da je rekao svome sinu Džabiru, kaže, sine, sutra idemo na Uhud. Sutra je bitka na Uhudu i kaže, ja vidim da ću biti prvi ubijeni, prvi ću šehid biti na Uhudu. Kaže, sine, brini o svojim sestrama. Pa je otišao, pa je prvi bio poginuo na Uhudu, prvi bio šehid.
onako kako je šta. I kod Buhari ima predanje da su dvojica ashaba bili kod poslanika sa osam. Pa su izišli od njega. Kada su izišli, imali su nešto poput lampi koje su im svijetlile. Pa su došli do jednog raskršća gdje treba jedan sada i na jednu stranu, drugi na drugu stranu. Pa kada su krenuli, sa svakim je krenula po jedna lampa. I tako dok nisu došli do svojih kuća. Svijetlile im lampe, ispred njih prolazila znači noć, a bila je noć, kaže se u predaji da je bila noć, ovaj, lejletin muzlime, bila je tama. Ona mrkla tama, što mi kažemo, prst pred okom ne vidiš. Pa kod Buhari u Sahihu. Da su izišli da im je to svjetlo dok nisu došli do svojih kuća. To su kerameti koji su bili kod Selefa. Ideš pravim putem, slediš poslanika, bio kod poslanika, sa osrame, čuo od njega, okoristio se, izišao u bereketu i hajru i Allah mu osvjetlio put do njegove kuće da mu, ja tako ukaže, da je on na pravom putu i da je to znači da je to spazanje. A to kerameti koji se spominju, ja tako, u kojima su više ovaj, nekakve mašte i nekakve priče koje ne može zdrav razum pojmiti nikako, nemate ništa sa kerametima. I zato sve to što spominje keramet, vidio ga klanja podne u Meki, klanja ikindiju u Istanbulu, klanja jaciju negdje vamo gore na sjeveru, nikakve keramet to nisu. To sa kerametima nema ništa. Allahu